Poštovani gledaoci, želimo vam dobrodošlicu u novo izdanje emisije Hronika Sana. Novi pogon za prenos i distribuciju električne energije u Sanskom mostu svečano je danas pušten u upotrebu u prisustvu predstavnika kompanije Elektroprenos Bosne i Hercegovine i općine Sanski most. Radi se o izuzetno značajnom projektu za Sanski most, a njegova vrijednost iznosi 920.000 maraka, istakao je generalni direktor elektroprenosa Mato Žarić. On je izjavio kako je riječ o jednom od najvećih investicionih poduhvata ove kompanije tokom ove godine. Ako trafostanica Sanski most, ova postojeća, urađena je tamo negdje prije možda 50 i više godina i njen kapacitet je prosto praktično premal za ovo ovdje područje. I to je jedna stvar. Druga stvar, oprema koja je do sad bila ugrađena u ovu trafostanicu je zastarjela praktično bez rezervnih dijelova i dugo je se pripremalo rekonstrukcija te trafostanice i u izradi projektnog rješenja je ostalo došlo se do zaključka da trebamo praktično uraditi i novu komandnu zgradu što smo uradili i da smo uradili srednjenaponsko postrojenje. Vrijednost ovog projekta je i u tome što je u potpunosti realiziran domaćim snagama, počevši od toga da su svi neophodni dijelovi proizvedeni na području Bosne i Hercegovine, a u gradnju su obavile domaće firme predvođene preduzećem Deling. Ovaj projekat je inače imao ugovoreni rok od godinu dana. On je urađen dva mjeseca ranije, zahvaljujući naravno upravo kvalitetnoj saradnji sa kompanijom Elektroprenos uz tu ukupnu podršku. Znači ovaj projekat su radile domaće kompanije na čelu sa Delingom, CETom, kao što je generalni direktor rekao, Eurasfaltom i IPSom u konzorciju. Ovo je vrlo značajan i moram reći po meni vrlo kvalitet urađen projekat, pogotovo moram naglasiti da je ovdje u ovom projektu znatno učešće domaće pameti, domaće opreme i to je vrlo, po meni, vrlo bitno i tako da će ovaj projekat dosta značiti za ovaj kraj jer ovo je dva puta po 20 megavata, to je 40 megavata, znači omogućava znatan razvoj ove regije, odnosno omogućava veću potrošnju. Sanski most će u budućnosti imati mnogo kvalitetnije snabdjevanje električnom energijom, što se posebno odnosi na područje koje gravitira prema Bosanskoj Krupi, gdje egzistira veliki broj privrednih subjekata. Njihovi problemi u snabdjevanju kvalitetnom električnom energijom od sada su prošlost. Puštanjem u rad novog postrojenja za prenos električne energije van upotrebe je stavljen stari pogon, izgrađen sada već daleke 1967. godine. Kvalitetno elektrosnabdjevanje jedan je od osnovnih preduslova za ekonomski i urbanistički razvitak jedne lokalne zajednice. Centar za rani razvoj i rast djeteta svečano je otvoren danas i radi se o projektu kojeg zajednički realizuju Dom zdravlja u Sanskom mostu uz podršku UNICEF-a, Međunarodne organizacije za zaštitu djece. Otvorenju ovog centra prisustvovali su predstavnici UNICEF-a, lokalne vlasti na čelu s načelnikom Farisom Hasanbegovićem te zdravstveni radnici. Prostorije pomenutog centra nalaze se u sklopu Doma zdravlja i potpuno su preuređene i prilagođene za boravak najmlađih stanovnika našeg grada. Potpisan je i protokol o međusobnom razumijevanju UNICEF-a, općine Sanski most, Doma zdravlja i ostalih lokalnih ustanova i institucija koje su važne za odgoj i odrastanje najmlađih. Ovaj projekat ima veliki značaj za općinu Sanski most. Projekt je inicirao UNICEF. Mi smo podržali taj projekat i treći je centar na kantonu. Prvi je otvoren u Velikoj Kladuši, a drugi je otvoren u Domu zdravlja Cazin. Kroz sam centar će se pravovremeno i blagovremeno dijagnosticirati poteškoće u razvoju, bilo u jezičkom smislu, didaktičkom ili psihosocijalnom, a to daje dobar preduslov za uspješno školovanje, odnosno za uspješan predškolski i školski odgoj. Oni
UNICEF već nekoliko godina podržava mnoge aktivnosti na unapređenju ranog rasta i razvoja djece, i to od kreiranja strateških dokumenata do edukacije profesionalaca u zdravstvenom, obrazovnom i socijalnom sektoru koji rade na unapređenju ranog rasta i razvoja. Sanski most je treći centar za rani rast i razvoj. Do sada već u Unsko-sanskom kantonu imamo centre u Velikoj Kladuši i u Cazinu koji uspješno rade, i nadamo se da će i profesionalci koji iz Sanskog mosta, koji su inače pokazali inicijativu i na njihovu inicijativu je ovaj centar i otvoren, da će nastaviti tako raditi efektivno sa djecom i unaprijediti njihove razvojne mogućnosti. U proteklom periodu UNICEF je organizovao edukaciju zdravstvenih radnika koji će raditi u centru, i ovu edukaciju su uspješno prošle pedijatrica doktorica Elvira Serdarević te logoped i defektolog magistar Edita Baković. Nakon završene edukacije u Sarajevu u centru EDUS, Edita Baković, logoped defektolog u našoj ustanovi, i ja smo počeli pionirski rad s ovim. Danas kad se otvara centar, dakle, svako dijete kod kojeg roditelj ili u vrtiću tete ili neko drugi uoči da nema neku vještinu, smatra da bi dijete trebalo nešto znati, a ne zna, upućuje ga pedijatru, ja ga pregledam ili neka druga kolegica pedijatra. Nakon toga to dijete ide u centar za rani rast i razvoj. Tamo Edita mjeri vještine koje dijete zna. Dakle, imamo vodiče u kojima tačno stoji koje vještine dijete određene dobi treba da ima. I nakon što se utvrdi koje vještine djetetu nedostaju, da li je to razvoj govora, samopomoći, socijalizacija, motorika ili nešto drugo, tada Edita radi sa svakim djetetom individualni program da dijete razvije određene vještine. Veliki broj djece sa Downovim sindromom, poremećajima iz autističnog spektra, višestruka ometenost u razvoju, imamo lake i umjerene mentalne retardacije, i tu su djeca bez razvojnih teškoća sa govorno-jezičkim teškoćama koje se isto terapiraju u okviru centra. Naravno, centar je namijenjen pored djece sa teškoćama u razvoju i djeci urednog razvoja, dakle u smislu savjetovanja. Vrši se i edukacija za roditelje, dakle kratko se upućuju roditelji šta i kako postupati s djetetom koji ima teškoću u razvoju. Centar za rani razvoj i rast djeteta zamišljen je kao ustanova koja će vršiti detekciju, a potom korekciju i ispravljanje svih anomalija koje budu uočene u odrastanju djece na području općine Sanski most. Započeli su radovi na izgradnji kanalizacionog sistema za fekalne i otpadne vode u željezničkom naselju i radi se o projektu čiji je implementator Općinski fond za komunalne djelatnosti i infrastrukturu. Podsjećamo da je prije 2 mjeseca potpisan ugovor sa firmom ŠF Engineering iz Tuzle, koja je izvođač radova. Riječ je o jednom od najznačajnijih infrastrukturnih projekata na području općine Sanski most, čija je vrijednost procijenjena na oko 389.000 maraka. Ukupna dužina kanalizacionog sistema koji se gradi u pomenutom naselju iznosi 1869 metara i njime će biti obuhvaćeni svi stambeni objekti koji su izgrađeni na tom području. Projekat zajednički finansiraju općina Sanski most, javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija te Općinski fond za komunalne djelatnosti i infrastrukturu. Prema riječima direktora Općinskog fonda Ernada Seferovića, nakon izgradnje kanalizacione mreže uslijediće uređenje i asfaltiranje ulice u pomenutom naselju, što će biti i druga faza realizacije projekta. Time će se stvoriti preduslovi za kvalitetniji život mještana u željezničkom naselju, kao i za dalju urbanizaciju ovog dijela grada. Počeli su pripreme za 6. po redu novogodišnji humanitarni koncert pod nazivom Ko nekad u 8. Ovaj tradicionalni zabavni događaj organizuju sanski muzičari pod sloganom Raja za raju, a za podršku projektu Djeci sa posebnim potrebama Nada u Sanskom mostu.
Koncert će se održati u utorak 27. decembra u Starom hotelu s početkom u 20 sati. Sav prihod ostvaren od prodaje ulaznica ili kroz razne vidove sponzorstva namijenjen je pomoći i finansiranju projekta NADA koji se realizira u sklopu nevladine organizacije Fondacija AVEO Domovinska bašta i jedini je takve vrste u Sanskom mostu posvećen djeci s posebnim potrebama. Kao i ranijih godina očekuje se da generalni pokrovitelj humanitarnog koncerta Konekad u 8 bude općina Sanski most, a kroz razne vidove ovaj događaj pomaže nekoliko preduzeća i organizacija kao i sanski privrednici. Sponzorstvo je ponovo prihvatila Bihaćka pivovara, tako da će se i ovoga puta sva pića prodavati po pristupačnim cijenama. Na početku koncerta prigodnim programom će se predstaviti i mališani iz Centra NADA te njihovi prijatelji iz dječjeg hora Melodi. Koncert će po običaju početi nastupom hora Sanske gimnazije, a ove godine učestvuje i hor Harmonija. Nastupit će i nekoliko bendova i samostalnih izvođača, a zvijezda večeri će biti bend No Limit Now koji je garant dobre svirke i zabave. Organizatori se nadaju da će i ovogodišnji koncert proći u odličnoj atmosferi, te da će posjeta i ovaj put biti dobra. Broj ulaznica je ograničen i štampat će se samo 300 komada po cijeni od 3 marke. Karate klub Hurije pod sloganom Postanite dio šampionskog tima vrši upis novih članova u karate školu za uzraste od 6 godina i starije. Svi koji se žele upisati u jedan od najboljih i najtrofejnijih sanskih sportskih kolektiva, to mogu učiniti ponedjeljkom, srijedom i četvrtkom u vremenu od 18 do 19 sati u maloj sali gradske sportske dvorane. Treninzi se rade u posebno opremljenoj sali koja se nalazi u prostorijama gradske sportske dvorane, a koja je savremeno i namjenski opremljena za karate treninge. Podloga je originalna i sastoji se od karate strunjača, tatamija, koji čitavom površinom prekriva prostor za vježbanje. Treba istaći da je ovaj uzoriti sportski kolektiv za 20 godina postojanja iznjedrio veliki broj državnih prvaka koji su u dresu reprezentacije Bosne i Hercegovine uspješno nastupali i na svjetskim, evropskim i balkanskim prvenstvima. Jedna od njih je i Ajla Teterić, majstor karatea prvi dan, koja je dva puta bila prvak države, jednom vice prvak BiH i treća na Balkanu. Ajla se zbog školskih obaveza više ne takmiči, ali u klubu radi kao pomoćni trener. Karate klub traje već 20 godina i ove godine smo obilježili 20. godišnicu. Pozivam sve mlade da dođu da se pridruže našem šampionskom sportu jer mi stvarno stvaramo šampione i želimo da smaknemo djecu sa ulice. Sportom idemo protiv droge i alkohola. Dođite, udružite se u našu malu porodicu, da stvorimo jednu veliku i da budemo podrška jedni drugima na svakom takmičenju, također i u životu, i svi ste dobrodošli. Leila Demirović je jedna od mladih sanskih hurija, od koje se i u narednoj sezoni očekuju veliki rezultati. Ona je stalna članica dječje karate reprezentacije Bosne i Hercegovine u konkurenciji djevojčica 12 godina, a teško je pobrojati sve medalje koje je osvojila na domaćim i međunarodnim takmičenjima. Pa za mene znači biti u karate klubu Hurije, da to je jedan ponosan karate klub, najbolji, jedan od najboljih, a svojim vršnjacima kažem da dođu trenirati u ovaj klub, jer zaista se neće pokajati i uspored našeg trenera koji će ga naučiti svakakvim stvarima, uspjeće u životu. Poziv svojim vršnjacima da se bave sportom uputio je i Tarik Badnjević, koji je pohvalio rad u karate klubu Hurije, ističući da su svi kao jedna velika porodica. Meni je drago što treniram u karate klubu Hurije i jednostavno karate klub Hurije je najbolji šampion je u većini sport u karateu i pozivam ostale da se pridruže karate klubu Hurije i Hepa je najbolji trener.
BH reprezentativka Sara Teterić na takmičenjima u našoj zemlji i regionu osvojila je brojna odličja, a ove godine je u Umagu nastupila na svjetskom karate kupu za djecu. Ona se nada dobrim rezultatima i na predstojećim takmičenjima, ali naglašava da je za uspjeh potrebno dosta rada i truda. Pozivam sve svoje prijatelje i da se priključe našem klubu i da postanu dio naše male porodice. Slobodno možemo reći da nema takmičenja u našoj zemlji i van njenih granica s kojega se Sanske Hurije nisu vraćali okićeni brojnim medaljama. Po svojim nastupima su postali prepoznatljivi i teško je pobrojati gradove i države u kojima su uspješno nastupili karatisti ovog kluba. Gdje god da se pojave, oni važe za jedne od najboljih i po običaju se penju na pobjednička postolja, a dokaz je bogata kolekcija pehara, medalja, plaketa i diploma koje krase vitrine kluba. Zasluge za ovaj uspjeh pripadaju treneru Kemalu Hodžiću Hepi, majstoru karatea četvrti dan, koji pred svaki nastup odlično pripremi svoje takmičare. Pa vidite da je kod nas atmosfera prava i da se mi tu i smijemo i šalimo, ponekad i svađamo i znojimo se i naporno radimo. Ovdje što se tiče Hurija, atmosfera je prava. Sada smo počeli pripreme već za iduću godinu, znači mi se već spremamo, ali forsiramo jake turnire, znači. Mi imamo ovdje dosta talenata koji ćemo iduće godine, planiramo 5-6 reprezentativaca, vjerujem da ćemo imati i da ćemo iduće godine pratiti na europskim i svjetskim kupovima, da ćemo uspjeti napraviti rezultat. Dobrodošli u klub prijateljstva, druženja, zdravlja i sporta, poruka je iz karate kluba Hurije. Stoga još jednom poruka, budite i vi Sanska Hurija. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje emisije Hronika Sana. Hvala na pažnji i do gledanja.